Profesor je započeo sat, uzevši u ruku čašu punu vode. Podigao ju je u vis, tako da su je svi mogli vidjeti i upitao: "Što mislite, koliko je teška ova čaša?" 50 grama, 100 grama, 125 grama, nagađali su studenti. Istina je u stvari da ni ja sam ne znam. I dok je ne izvažemo, ne možemo biti sigurni, rekao je profesor. Ali ja sam vas htio nešto drugo pitati. Što će se dogoditi ako držim ovako podignutu čašu, recimo nekoliko minuta? Ništa, odgovoriše studenti. Dobro, a što će se dogoditi ako držim ovako podignutu čašu cijeli 1 sat? Ponovo zapita profesor. Počet će vas boljeti ruka, brzo odgovori jedan student. Točno, a sada što će se dogoditi ako je držim ovako cijeli dan? Ruka će vas početi jako boljeti, a od takvog napora će vam se možda ukočiti i mišići, pa je čak moguće da vam se ruka paralizira. I vrlo vjerojatno ćete morati hitno otići liječniku. Vrlo dobro, nastavio je smireno profesor. A dok se sve to događa, što mislite, je li se promijenila težina čaše? Ne, odgovoriše svi u glas. Pa što je onda uzrok boli u ruci i grčenju mišića? Studenti se nađoše zbunjeni, situacija im je već sličila na zagonetku i svi zdušno počeše tražiti odgovor. Što trebam napraviti da bih se oslobodio bola i tereta u ovoj situaciji? Nastavi profesor. Pustite čašu, čuo se odjednom odgovor iz amfiteatra. Da, to je to. To je odgovor. Pustite čašu, poskočio je profesor. To isto se događa i s vašim problemima u životu i s vašim teškim mislima. Misliti o njima nekoliko minuta je normalna stvar i u tome nema ništa neispravno ili pogrešno. Ali ako ih zadržavate u vašem umu neko duže vrijeme, osjetit ćete bol. A ako to radite jako dugo, previše dugo, osjetit ćete se paralizirano, to jest nećete biti u stanju raditi bilo što drugo. Vrlo je važno razmišljati o određenim događajima ili doživljajima u vašim životima i izvoditi zaključke iz njih. No još je važnije znati kako osloboditi od tih problema na kraju svakoga dana. Bez obzira u kakvoj se situaciji našli, pustite čašu na kraju svakoga dana.